svakom onome koji veruje u rođenoga Hrista, da ste živi i zdravi na mnoga leta, radujte se i veselite se. Hristo se rodi! Hristo se rodi! Oj, badnjače, badnjače, i naš stari rođače, dobro ti nas Mnogo je tako! Pa, pa, pa. I to je nam rođi! Tata! Ja se vidim!